Bravo, Zeki, dobro je to tako, dobro je! Bravo, Benga! Mašallah! Bravo, Benjo! Mašallah, Benjo! Ostani na topu, Hamziću! Ostani na topu! Pazi, yes, ostani yes, na topu ade. I kontroliši! Yes. Pazi! Vadi nogu, vadi! Op! Bravo! Mašallah! Bravo, Benjo, mašallah! Dobro je, Hamziću, dobro! Mašallah, brother! Dobro je, Hamziću, bravo! Dobro je, Hamziću, Monster, bravo. Monster! Bravo, Benio, mašallah. Ništa. Da! Domačko! Pazi tu nogu, pazi da te preko sebe ne prebaci. Pazi preko sebe da te ne prebaci i pazi da te od sebe ne gurni. 3-15, polako. Fokusiraj se sad. Iščupajmo je, znači iz ramena. Al odatle znaš puno da povrijediš ljude. Nema snage. Ti puno znaš povrijediti nekog odatle. 10! Benio! Ej!